Najveće interesovanje vlada za programerske, konsultantske i pravne poslove, a poreske obaveze su najčešće želeli da saznaju preduzetnici između 30 i 40 godina, rekao je direktor Odeljenja za preduzetništvo i investiciju u Nacionalnoj alijansi za lokalni ekonomski razvoj Dušan Vasiljević. Prošla godina završena je sa gotovo 123.000 registrovanih paušalaca u Srbiji, a novom uredbom o paušalnom oporezivanju precizirana je formula za obračun troškova i ograničenja godišnji rast poreza na najviše 10% do 2023. godine, dodaje se u saopštenju. Pored preciziranja delatnosti u kojima može da se posluje u paušalnom poreskom režimu, obveznici sada poreska rešenja dobijaju na početku poslovne godine elektronskim putem preko portala e-porezi. Uvođenjem novog modela paušalnog oporezivanja više ne moramo da izrađujemo 350.000 rešenja i izveštaje godišnje na papiru i eliminisana su kašnjenja. To također znači da su kapaciteti poreske uprave rasterećeni i određeni broj poreskih inspektora koji su bili angažovani novim poslovima, sada je u mogućnosti da obavlja veći broj poreskih kontrola, rekla direktorka poreske uprave Dragana Marković. Ukupni prihodi od paušalnog oporezivanja su u 2020. ostali na istom nivou kao i prethodne godine.